Predsednik Granskog sindikata šumarstva prerade drveta i papira Republike Srpske Vlado Pavlović, koji je član Ekonomsko-socijalnog savjeta, kaže da u fabriku Standarde u Prnjavor dolazi već 17 godina i da je dobro upoznat sa svim onim što je preduzeće prošlo. Kaže da je za njega kao i ostale sindikalce vrlo važno da se ovdje održava socijalni dijalog između radnika i rukovodstva preduzeća. Obzirom na rejting ove firme da se socijalni dijalog vodi aktivno, mogu da kažem radnicima koji i ne rade u ovom preduzeću, a na poziv ovog poslodavca, da mogu da računaju na zaštitu sindikata prilikom zaključivanja ugovora o radu u ovom preduzeću. Tako kao i radnike koji nisu u sindikatu u ovom preduzeću, njih je manji broj, da se uključe u sindikat, time će sigurno ostvariti svoja prava. Predsjednik Skupštine fabrike nameštaja Standard AD Prnjavor Edin Dacić je izrazio zadovoljstvo zbog dobijanja pozitivnog izvještaja Granskog sindikata o ovom preduzeću. Zato što je to potvrda našeg dugogodišnjeg rada, da se pridržavamo strogo zakona, da obračunavamo na punu platu sve poreze i doprinose, da obračunavamo minuli rad, regres, topli obrok i prevoz svakom od naših zaposlenih. U Standardu je trenutno zaposleno oko 400 radnika. Ovo je treća sjednica koju smo održali ove godine uspješno i nadamo se da ćemo u toku godine, do kraja godine održati još ovakvih sjednica u korist, znači, radnika i radničkih prava. Plate su redovno, sve nam redovno se uplaćiva, sve ide preko žiro računa na banku. Ja putujem iz Banja Luke, dolazim, prevoz mi se uplaćiva na banku. Ovdje radim već godinu i pol. Uglavnom sam zadovoljna, plate su nam redovne, uplaćuju nam redovno regres, minuli rad imamo, obrok, prevoz, uglavnom zadovoljna sam. Standard je ove godine u odnosu na avgust prošle godine imao rast od 38%, dok se nivo tog rasta do kraja ove godine očekuje u iznosu do 30%. To su veoma dobri rezultati koje mi želimo i da nastavimo i 2022. To znači još veći rast i još više zaposlenih. Fabrika namještaja Standard radi za švedsku firmu IKEA i gotovo 100% je izvozno orijentisana.